Ovo je Bata, direktor kuhinje. U mirovini. Njega ćemo sad zaposliti da bude. A ja sam mali od kužine. Bata sada sprema lubina na gradele. Lubinsko grdelina. Da. U Ruđera Boškovića 15. Da. Salat. I to u... Sad idemo mi da vidimo šta se tu dešava. Ovo je pogled sa terase. Idemo na more malo. Tamo je more. A ovo ovdje su ribice. Gradele. Ribice. Sve. Terasi. To je roštilj. Domaće proizvodnje. Gorenje. Ne. Nije se ništa tu. A ovo je pogled na Split 3.